Budzem razliku scepljejše prezdenja gnješka za slunečnu i suhu hvilju. Budze dut slabi sjeverovostočni vitor. Minimalni temperaturi budu od -8 po -6 za maksimalni dnjovo od 2 po 4 stupnji. Na početku idućeg tižnja budze suho za slabim ranšim mrazom i prevažno slunečno, a dnjovo temperaturi budu po stupnji rosnut, a u drugoj polovki tižnja budu kološternat stupnji.